Za sami kraj našeg večerašnjeg programa zamolila bih Kadriju Efendija Murića, koji je ujedno i glavni imam Unije bošnjačkih džemata u Republici Makedoniji, da nam se obraća. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصلوات الله على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم. Hvala i zahvala Allahu dželešanu pripada Gospodaru svih svjetova. Nek je najljepši salavat i selam na poslanika Muhammeda alejhi selam. Neka Allahova milost i oprost na njegovu porodicu, ashabi, sve vjernike koji ima u svome srcu nosi. Ja sam prije svega počašćen da prisustvujem ovome skupu i da vam kažem da ovu dječicu ovdje što vidite, po prvi put su se sastala dječica iz vaše džamije, Hatunčik džamije, i iz naše džamije, gore u Ljubošu, Sanđak džamije. Uspjela su djeca za kratak vremenski period da se spoje. Evo ja vidim da vi ne znate koji su Ljubošu, koji Skopje. A to što se malo smiju, pa možda bi se i ja smio kad je bio na njihovom mjestu. Međutim, prije svega ova dječica su jedni veliki ljudi koji su nama večeras pokazali šta znači red, šta znači urednost, šta znači organizacija, šta znači datum i povjerenje. Ovo je jedan primjer kako se treba obilježiti u islamskom duhu Bajram. Bajram je prije svega ibadet pa i praznik, kao što je rekao Božji poslanik. Ovo je jedan primjer pouka koja će zračiti ovih dana. Govorit će se kako su se dječica spojile iz dva džemata, ostavila svoju dječju igru i školu i obrazovanje koje ih čeka da bi došla ovdje i pokazala nama odraslima kako se to radi. Ovo što ovdje vidite od ove dječice je najljepše što ima Skopje. I najljepše što ima Ljuboš. Nemoj da mislite da je to neko preudiciranje ili preuveličavanje. To je tako. Da su ona druga bila bolja, došla bi ovdje. Međutim, ovo je još jedan primjer i pokazatelj njihove snažne volje i želje, njihove žrtve, žrtvuju vrijeme i žrtvuju truda. Allah dželešanu o ovakvo jednoj skupini djece u suri Teube u 119. ajetu kaže Bismillahirrahmanirrahim: Ja eyyuhellezine amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ovi koji vjerujete, Allaha se bojite i budite s onima koji su iskreni. Ja mi se čini da sam vjernik, jel da? I želim da budem bogobojazan i da se družim s ovom iskrenom vašom djecom. Što se tiče Unije bošnjačkih džemata, to je nešto novo koje je krenulo, jel da, iz inicijative koje, jel da, hoće prije svega da pokaže da Bošnjaci mogu da se organizuju pod ingerencijama islamske zajednice, u islamsku zajednicu kao krovnu instituciju. I ovo je prvi projekat imama Hatiba Ermina Đurđevića i mene. Ja vas pozivam sutra u Ljubošu nakon jacije namaza u 19:30 da prosvjetimo ovu dječicu, a dobili smo poziv iz Ovizara da u nedelju odem u Ovizare, isto tako u 19:30 nakon jacije namaza. Mi ćemo ako Boga truditi se da budemo i tamo. Ja još jedanput se divim ovom vašom dječicom, ovim beharom ovdje koji za mene, ne znam da li ja zaslužujem da im ovako krenem leđa, ali smatram da su ona večeras uspješno pokazala
gradu i muslimanima u Makedoniji kako se dostojno, mu'minski, čistom dječjom dušom Bajram obilježava. Da vas Allah svima nagradi za prisustvo, što ste odali počast našem Bajramu i ovoj djeci. Assalamu alaikum.